Ok, sad ću vam pokazati kako da pripremite SD karticu za razbijan operativni sistem. Prvo će vam biti potreban jedan program koji možete preuzeti sa ovog linka i naravno razbijan operativni sistem koji možete preuzeti sa zvaničnog Raspberry Pi sajta. Kada ste preuzeli program, instalirajte ga, a razbijan operativni sistem raspakujte negde na radnu površinu ili gde god. Zatim pokrenite ovaj program. Naravno ubacite karticu u računar ili čitač kartice gde god. Zatim pronađite Raspberry sistem, učitajte ga i kliknite na Write. Yes i sačekajte. Još malo pa je završeno, a dok se ne završi ja bih samo da vam napomenem, kod kupovine SD kartica obavezno obratite pažnju da na njima piše klasa 10 i minimalno uzmite od 8 GB. Znači 8 GB klasa 10 je minimalno što možete da uzmete za Raspberry Pi model B+, naravno microSD. Kada se završi kopiranje sistema na SD karticu, praktično vi ste završili pripremu te SD kartice i sve što treba da uradite jeste da je stavite u vaš Raspberry Pi i pokrenete. Ok, to je to. Da proverimo. Tu imamo sad sve fajlove, kasnije ćemo ovdje podešavati neke parametre kako bismo pokrenuli sistem bez monitora i tastature. To je sljedeći tutorial. Do tad, pozdrav!